Premijer Ivica Dačić izjavio je da su mu zamenik britanskog premijera Nick Clegg i ministar spoljnih poslova Douglas Haig preneli da Velika Britanija bezuslovno podržava Srbiju na putu ka članstvu u Evropskoj uniji i da nije za postavljanje bilo kakvih novih uslova. Oni insistiraju da se obaveze preuzete iz Briselskog sporazuma sprovedu do kraja, što za nas nije sporno, rekao je Dačić posle susreta sa Cleggom. Zato mislim da je potrebno da dođe do veoma češćih političkih konsultacija, kako se ne bi desilo situacije kao što je sada da Velika Britanija i Nemačka podnesu non-paper kad je reč o pregovaračkom okviru, već takve stvari treba rešavati ranije i to direktno u dogovoru i konsultacijama sa samim Londonom. Govoreći o ekonomskim odnosima sa Velikom Britanijom, premijer Srbije je ukazao na važnosti pokretanja investicija, a u tom cilju je razgovarao sa predstavnicima velikog broja kompanija i banaka iz te zemlje i nada se da će to rezultirati obnavljanjem spoljnotrgovinskih veza.